وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. Islamski učenjaci kažu da je od dokaza da čovjek čini dobro djelo na ispravan način i da je to djelo ostavilo na njega traga pozitivnog, da čovjek poslije dobrog djela, poslije učinjenog dobrog djela bude bolji nego što je bio prije nego što je činio to djelo. A ova činjenica dolazi do posebnog izražaja, naročito u slučaju kada se radi o krucijalnim djelima. O djelima koja su od krucijalnog značaja, poput namaza, poput posta, poput hađa, poput umre i slično tome. Pa ne bi bilo dobro da čovjek obavi jedan od tih ibadeta i da se vrati svojoj kući i da nastavi biti onakav kakav je bio prije toga. Ili, ne daj Bože, da bude još slabiji nego što je bio. To je dokaz da njegov ibadet, rećemo kazati, da nije ispravan, ili da nije... Međutim, ima krnjavost u tom ibadetu. Jer uzvišeni Allah kaže inna salate tenha anil fahšaj wal munkar. Namaz čovjeka odvraća od čega? Od ružnih stvari. Ružnih stvari, tako je hađija. E, od ružnih stvari odvraća ga od svega što je nevaljalo. Znači, ako čovjek klanja i taj namaz ga nije odvratio od ružnih stvari, taj namaz nije urodio plodom. On je forma bez suštine. Znači, on ima tekbir, on ima ruku, on ima seždu, međutim, nema čega. Nema suštine. A suština to je nešto što ostavlja trag, je li tako, na čovjeka, više nego sama forma. Pa nakon učinjenog dobrog djela da čovjek čini što više dobrih djela, a uzvišeni Allah od robova nakon ulaska u islam traži da čine što više dobrih djela. Pa kažemo, u mnogo puta se kaže u Kur'anu tako, oni koji šta vjeruju i čini dobra djela. Nije došlo samo puko vjerovanje da čovjek ništa ne čini. Nego nakon vjerovanja dolazi šta činjenje dobrih djela. Uzvišeni Allah kaže وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيَ إِيمَانَكُمْ. Allah neće upropastiti vaš iman. Neće upropastiti, neće upropastiti vaše vjerovanje. Nema razilaženja među komentatorima Kur'ana da se ovaj ajet odnosi na namaze koje su ashabi obavili prema Bejtul Maktisu prije nego što je dokinuta ta strana kao kibla, pa naređeno da se okreću ljudi prema Kabi. Ali je rekao Allah neće upropasti vaš iman, a nije rekao vaša djela. Pa je svrstao namaz pod vjerovanje. Što znači da je namaz, obavljanje znači namaza i ostali znači ruknova islamski, da je to sastavni dio čega? To je sastavni dio vjerovanja. Jer ga uzvišen je Allah tako u Kur'anu nazvao. A kada se učenjaci na nečemu slože, to je jači dokaz od hadisa. Jel' tako? Hadis kaže jedno, a sva ulema kaže drugo. Koga ćemo poslušati? Ulemu. Nemoguće je da se umet složi na dalaletu. Taj hadis koji je naveden u toj formi, mi smo ga pogrešno razumjeli. Ili je hadis dokinut, ili se odnosio za određenu situaciju, ili. Nemoguće je da se ulema složi na nečemu što je pogrešno. I u tom kontekstu ima hadis koji se umet složi na dalaletu, koji ima različite puteve, pa su neki islamski učenjaci pojačali taj hadis i prihvatili ga, iako je ostavio hadis taj. Kada
kada je Aisha radijallahu ta'ala anha čula ajet u kojem je uzvišenje Allah kaže الذين يبتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم من ربهم راجعون i koji udjeljuju iz onoga što im mi dajemo, a njihova srca strahuju jer će nam se vratiti. Kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, ako bileži imam Tirmizi u svome jednom džamiju, se prenosi lanca. Kaže Allah poslaniče, je li to čovjek koji krade i čovjek koji alkohol konzumira, pa udjeli nešto pa se boji da Allah neće od njega primiti? Pa kaže poslaniče, kaže, nije ovog čerko Sidikova. Kaže, to su oni koji klanjaju i oni koji poste, koji se sadaku udjeljuju, ali kaže, boje se da to uzvišeni Allah od njih neće šta primiti. Pa ne radi se o ljudima koji su, imaju tovar nekakvih grijeha, jel tako? A, iako i svaki čovjek ima. Ali čine namjerno grijehe velike, nego se radi o bogobojaznim ljudima, ali opet se plaše da li će uzvišeni Allah od njih šta primiti njihova dobra djela. Jer ima li neko da može garantovati da uzvišeni Allah primio od njega nešto djela? Dok nemaš te garancije, ti i ja i ostali ljudi su šta u opasnosti. Jer te niko nije garantio. Poslanik sa kaže, ja sam poslanik, a ne znam šta će biti sam. Sallallahu alaihi wasallam. Pa kako onda, šta? Ostali ljudi. Pa čovjek radi i njegova djela su njemu zalog nakon Allahove milosti. Neće svojim djelima u džennet, ali hoće djela biti povod da mu se uzvišeni Allah smiluje pa da ga uvede u džennet. Tako je došlo u hadisu, kod Buhari i kod Muslima, od Enesa ibn Malika, radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada čovjek umre, prate ga do mezara tri stvari. Prati ga njegova porodica, i prati ga njegov imetak, i prati ga njegova djela. Imetak i porodica se vraćaju, a sa njim ostaju njegova djela. Znači, ono što ćeš ponijeti sa sobom u kabur, jesu djela koja si šta? Koja su činili. A mimo toga, neće čovjek sa sobom ponijeti u kabur ništa. Čak je došao od iskod ili bezara, od, sa dobrim lancem prenosila, tako kaže Ibn Hadžar, od Ebu Horira, Allah te anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, kada čovjek kaže, primjer čovjeka i primjer njegove porodice i njegovog imetka i njegovih dijela je kao primjer čovjeka koji ima tri prijatelja. Jedan mu kaže, ja sam s tobom dok živiš. Kad umreš, nemaš ništa sa mnom i nemam ništa s tobom. I to je njegov imetak. Drugi jaran mu kaže, ja sam s tobom dok si živ. Kada umreš i dođeš do onoga drveta, misli kada budeš pokopan, nemaš ništa sa mnom i nemam ništa s tobom. To je šta? To je porodica. Porodica go kopa, je tako? I vraćaju se kućama. Nemoj pomisliti i nemoj se prevariti da će neko nakon tebe čupat kosu sa glave i glavom o zid udarat i žalit glavom. Žalit će jedno vrijeme i to prođe, život se nastavlja kao da ništa nije bilo. Muž preseli, osmi dan je žena već angažirala advokata. Zašto? Penziju da prebaci. Prebaci penziju. Ide sve svojim život, ide svojim tokom. Ti si otišao sa svojim djelima. I zato je žalostno da čovjek napravi kuću jednom sinu, i drugom sinu, i trećem sinu, i zetu, i ovom, da kamatni kredit uzima i zasluži džehennem i ostavi njima da uživaju, a on ide u džehennem. I oni ostaju, naslađuju se dunjalukom, žive, hoće li te se sjetiti da kažu rahimehullah ili neće, to je veliko pitanje, a on ide u džehennem zbog koga? Pa prodao svoj ahiret zbog njihovog dunjaluka. Proda čovjek svoj
ahiret zbog tuđe dunjaluka. I treća skupina, šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem? I treći, onaj, ko? Treći, Jaran. Kaže, ja sam s tobom dok si živ, dok si mrtav. Ja se ne odvajam od tebe. I to su njegova šta? Djela. Baš djela. To su njegova djela. Dok živiš, tvoja su djela na osnovu djela, ti ljudi sude. Kaže, ovaj čovjek dobar čovjek. Ide u džamiju, pomaže siromahe, ne znam, dijeli, lijepo se oprati prema ljudima. On je ovakav. Po djelima mu šta? Sude. Kada ode u kabur, stanje u kaburu njegovom ovisi o djelima. Kada bude proživljena sudnjem danu, proživljenje i kako će biti proživljen, ovisi o njegovim djelima. Društvo u kome će biti proživljen, ovisi o njegovim djelima. Prelazak preko sirata, ovisi o njegovim djelima. Ulazak u džennet, kada će ući, ovisi o njegovim djelima. I mjesta per u džennetu, ovisi o njegovim šta? Sve je vezano za djelo. Ne odvaja se tvoje djelo nikada od tebe. A ovo zbog čega trčimo, zbog čega tako lomimo i zbog čega sebe žrtvujemo, koji će ostati nekom je drugom i neko će se drugim time naslađivati, a čovjek nosi svoje djela sa sobom. Zabilježi imam Ibn Hibban, Al-Busti, Ebu Hatim, svoje tefsiru i također imam Ibn Šejbe, svoje Musannefu. Sa dobrim lancem prenosilaca od Ebu Hurajre radijallahu anhu da je rekao, kada vjernika mu'mina polože u kabur, to je najteži moment za čovjeka. Naravno, ono što će biti na ahiretu, to je posebno, ali ovo je prva stanica ahireta. Ovo je za njega nešto novo. Susreće se nečim novim. Kaže, dođe namaz kod glave, post s njegove desne strane, zekijat s lijeve strane. A dobra djela koja je činio, sadaka, spajanje rodinskih veza, dobročinjstvo, kod mnogo. Pa kad mu priđe kazna sa strane glave da bude kažen, kažu, kaže namaz, ovo je, kaže, ja stojim između ovaj roba Allahovog i kazne, ne možeš, ne dozvoljavam da mu se priđe s ove strane. Pa kada pođe kazna s desne strane, tako kaže post, s lijeve strane zekijat, sa strane nogu, kažu, nema prilaska, on ima dobra djela, štitajte dobra djela od kazne. Pa će mu biti rečeno sjedno. Pa će sjesti. Vi znate da kod nas ima ovi mlađi, ovi stariji momci, oni pamte to. Tako je, da je da se govorilo da mejt ustane pa udari glavom daske. Ne udari on glavom daske. Dobro, kako sjede, nema mjesta. To je ahiretsko. To ne može razum razmišljati kako može biti ovaj on kažnjavan i duša i tijelo u kaburu da ga otkopamo, on kakav je bio, raspada se, kako može biti kažnjavan, ne vrijedi tu nikakva analogija, ovaj to razum ne može dokučiti. Kako Firaun može biti kažnjavan, a on nije šta u? Pa nije u kaburu. Fel je u menu ne džike bi bedenike, ali tako ne mene harfeke, a je koji neke sire mene nasjenajete, ali da Firaun. Danas ćemo te sačuvati tvoje tijelo da bi bio pouka onima. A uzvišeni Allah u drugom ajetu kaže en naru yu'raduna 'alayha gudwan wa 'ashiya, kaže bili podvrgnuti su kazni u vatri ujutro i naveče. A on tu čuvaju ga. Ne može ga niko sačuvati. Pa će sjesti. Sjedni pa će sjesti. Pa će mu biti rečeno, a šta misliš o ome čovjeku koji vam je poslan? Njemu će se učiniti da sunce zalazi na horizontu. Pa će kazati, dajte mi da klanjam akšam. Pa će vam pričati, govorit ću, samo da akšam, da mi ne zađe sunce, odem akšam. Pa će mu biti rečeno, klanjat ćeš. Samo kaže, odgovoriti na pitanja koja imaš. Vjernik ponio sa sobom osjećaj za namaz i u kaburu. Iako smrću prekida, čovjek učinjen je dobri dijel. Da on čini s ovom šta? Dobra djela. To što je ostavio trajnu sedaku i nešto drugo, to je neko činjen dunjaluku za njega. Ne može na ahiretu šta učiniti? Dobro djelo, koga je bio šta? Nagrađen.
Osim u jednom slučaju. A to je da... Vi znate da će biti ljudi koji će biti na ahiretu šta? Iskušavani, jel tako? Koji su bili od Ehlul Fetra. Koji nisu doživjeli poslanik, pa će biti rečeno uđi gdje? U vatru. Pa ko uđe u vatru, bit će mu... Kao vatra Ibrahimova, bit će mu spasonosna. Ako odbije, bit će strmoglavljen u vatru. To je iznimka gdje možeš na sudnjem danu učiniti šta? Dobro djelo zbog koga ćeš biti nagrađeno. U protivnom, kada čovjek umre, nema više. Od iskra imama Ahmeda se kaže doći će kod njega jedan čovjek, osoba, lijepa odjeća, lijep miris, lijep izgled, pa će kazati ta osoba tom mejitu, kaže, raduj se Allahovoj počasti koju ti je ukazao i njegovoj trajnoj nagradi. Pa će ovaj mejit kazati, Allah tebe obradovao kao što si ti mene obradovao, ko si ti? Kaže, ja sam tvoja dobra djela. Kaže, ja sam tvoja dobra djela, ti si, kaže, bio brižan u činjenju dobrih djela i hitao si, nisi bio lijen, trom, nemaran, po pitanju činjenja dobrih djela, kaže, tako ćeš danas biti nagrađen. Pa će mu biti otvoren jedan otvor da vidi svoje mjesto u džehennem. Dobar čovjek vidi svoje mjesto gdje? U džehennem. Pa će mu biti rečeno, ovo je tvoje mjesto koje ti je Allah pripremio da si mu bio nepokoran. Evo ovdje bi završio. Ali budući da si bio pokoran, ti ćeš biti ovdje, pa će mu biti otvoreno drugo da vidi mjesto svoje u džennetu. Pa kad vidiš šta ga čeka, kaže, Rabbi ajil qiyamasa. Kaže, gospodar moj, kaže, požuri sa sudnjim danom. Ne može čekati. Možete zamisliti, ne može čekati. Kako možeš kada je vidio šta ga čeka, ono što oko nije vidio, ni uho čulo, niti može na razum, čovjeku na razum da padne, on je to vidio i treba to čekati. Imam Tabarani, zabilježio u svom srednjem muadžemu, sa dobrim lancem prenosilaca od Ebu Hurajre, da je poslanica Allaha rekao. Kaže, dva rekiata koja vi klanjate. Draža su mejtu, kada je prošao pred jednog kabura, kaže, ovome mejtu dva rekiata koja vi klanjate su draža od dunjaluka i svega što je na dunjaluku. Dva rekiata. Da može dva rekiata ta klanjati, on bi bio, to je kulminacija njegove želje. Danas našim željama nema kraja, je li tako? Čovjek, je li tako? Mašte su otvorene, nigdje im granica nema. Kada čovjek umre, šta mu je želja? Kaj je i vidjet će čovjek, ali će mu biti kasno, da mnogo toga, zbog čega je na ovome svijetu žudio, i prijateljivo, i neprijateljivo, i lomio se, da je to bezvijek. Ali će mu biti kasno. Da mnogo zbog čega nisi mogao spavati, nešto desilo se, nisi mogao spavati. I morao si analgetike nekakve piti i ne znam, da se smiriš, ja, pa urine i lijevo i desno, vidjet ćeš da to sve nema nikakve vrijednosti. Da si mogao svoj intelekt i svoje razmišljanje usmjeriti u nešto što je korisno. Ali gotovo je, to je prošlo. Danas čovjek dođe, pravi rezervaciju karte avionske. Pola sahata se dogovara šta će jesti u avion. Ješćeš živio sendvič, uzmiješ u avionu, se li idu ćevapi i teletina. Jede se sendvič, pojedeš sendvič i ideš svoga cilja. Dva sahata u hotelu, kako će biti, šta će biti. Vrijeme koje prolazi čovjeku, onako, u luksuz. Kaže, dva rekiata su mu draža nego cijeli dunjan. To što si ti sjedio tamo i govorio šta bi volio, kako bi volio, vidjet ćeš da je to sve bezvrijedno. Imam Ibn Abi Dunja je zabilježio u svom djelu Menamat.
i ovu predaju spominje imam Ibn Kajim u svome djelu Ruh, od Jezida Ibn Naame, da je jedna djevojčica umrla. Djevojčica, djevojka, tinejdžerka. Pa je njen babo usnio nju u snu. I upitao je, kaže, kćeri moja, kako si prošla? A kad gledate snove Selepa, s prvih generacija, sve su na ovaj kalup. Usnio je sudnji dan, usnio je obračun, usnio je stanja pred gospodarom, usnio je. Uporedite to sa našim snovima. Većina snova vezana za dunjalog. Vezano, jer čovjek, zašto se vežeš tu i usnušta? Svaki dan si sa, vezan si za ahiret i onda na večer da usnimaš ovaj palate visoke. Za ono zašto se vezan, to vidiš, to se preslikava čovjek i usnunje. Kaže, kako si prošla, kćeri moja? Kaže, babuka moja. Vi živi, kaže, radite, a ne znate. Ništa vi ne znate. Kaže, mi znamo, ne možemo raditi. Ja znam, babo, ono što ti ne znaš, to ti na um nije palo. Ja sam vidjela, to je prva stanica ahireta. Kaže, babo, da mi je jedan rekjat, ili dva rekjata, ili jedan tespih, ili dva tespiha. Šta je tespih? Subhanallah, riječ subhanallah, to je tespih. Ne misli se na tespih, koji ljudi tespihaju uopće, nego misli se na riječ subhanallah. Znači, da imam jednu riječ subhanallah, kaže u mojim sahifama, sahifa dobri dijela, kaže, to bi mi bilo, kaže, draže nego dunjaluk i sve što je na dunjaluku. Sve što vidite ovo oko vas i ljepote i... Kaže, samo da je jedan subhanallah, da to imam gdje? Pribileženo prije. Toliko je čovjek vrijedan dunjaluk, nakon čega? Nakon smrti. Polomi se ovdje i to sve ostavlja drugom. I onda kad pogledate čak i ljude koji imaju milijarde i umiru i ostavljaju slišati. I to je ispred nas svaki dan, to vidimo svojim očima. Niko to ne negira. Ali opet ne možeš čovjeka odvojiti od dunjaluka nikako. Vezan za dunjaluk i to mu je glavna obsesija, samo o tome razmišljamo. Kada je Ibn Omer prošao, imam Arbihan, piže u svojom djelu Šubul Iman, da je Ibn Omer prošao jednog dana pored jednog pastira koji je čuvao ovce. Pa mu kaže, daj nam, kaže, jednu tu ovcu, prodaj. Daj, kaže, zakoljem. Pa ćemo je, kaže, ispeći. Pa ćemo ti dati. On je postio, daj, pastir. Da ćemo ti, kaže, da iftariš. Kaže, nisu to moje ovce. Kaže, to su ovce moga. Ja sam samo pastir. Ja samo čuvam. Rob bio. Ja samo čuvam. Pa kaže, čuvaš. Reci, gazda, kad te upita, šta je pojeo vuk? I završena priča. Pa se mali okrenuo prema njemu, kaže, subhanallah, kaže, pa gdje je onda Allah? Ako ja tako mogu pričati, gdje je Allah? Pa Ibn Omer počeo ponavljati, gdje je on? Gdje je? I otišao tako, ponavlja gdje je. Pa se vratio u Medinu nazad i tražio tog momka. Našao, pozvao njegovog vlasnika, otkupio roba i otkupio stado i oslobodio roba i poklonio mu sam dao. Idi, kare, pogledajte, djelo dobro pred čovjekom. Iako je mogao on tako urati, jeste stvarno vuk, našao koji je bio povjerljiv, ili tako ovaj, koji je bio iskren. Povjerovat ću. Kaže, gdje je Allah? Vi ste svi čuli za Abdullaha ibn Mubarek. Abdullaha ibn Mubarek je učenjak velikanog umeta. Njegov babo Mubarek, tako bilježi Ibn Naimad u svom dijelu Šederatu Zeheb, on je od učenjaka 11. hidžreskog stoljeća. Bilježi u svom dijelu Šezerata Zeheb da je Mubarek bio poput sluge nešto kod jednog bogataša.
Pa mu je rekao ovaj njegov vlasnik, kaže, idi, kaže, donesi mi iz vrta, iz voćnjaka, donesi mi, kaže, jedan nar, ali da bude zelenkast. Tako kao i mi kad jedemo one šljive, one zelene, ali tako. Neko voli jesti samo zeleno voće, ne voli da sazori. I on ode i donese mu nar i stavi. Ovaj otvori nar, kad on stavi unutra, crven, zreo. Biva sladak. Kaže mu, ti ne razlikuješ, kaže, između šta je slatko i šta je gorko. Pa kaže, ne razlikuješ. Pa kaže, koliko dugo ti radiš kod mene u vrtu? Ti to održavaš više nego ja. Kaže, radim toliko i toliko. I ne znaš, kaže, nisi naučio za to vremena šta je slatko, šta je gorko. Kaže, nisam. Kaže, nisi mi nikada rekao da mogu probati. Ovaj ga pogleda i ušuti. To je to. To mi je trebalo. Ima on kćer koji su dolaze svi u strane da je prose. Pa dođe na jedan dan kod Mubareka, kaže mu, evo, dolaze mi prosti, kaže, šta ti misliš, kaže, za koga da udam ovu kćer? Puno je došlo. Kome ćemo je dati za ženu? Kaže, vidi, kaže, pagani prije islama su, kaže, vezali se za porijeklo. Jevreji se, kaže, vežu za imetak. Kršćani se vežu za ljepotu. A mi, kaže, mukmini se vežemo za vjeru. Kaže, tako je. Neće, kaže, biti nego tvoje. Ti ćeš biti zet. On rob ili je sluga, uglavnom niži stalež, a ona čerka uglednog čovjeka. Pa je udao svoju čerku, pa mu je rodila Abdullaha ibn Mubarek. Rodila mu čovjeka kome je bilo nešto uskraćeno na dunjaluku. Znate što mu je bilo uskraćeno? Da nije nikada imao priliku da svojim očima vidi nekoga poput sebe. Takav je bio, tako je bio učen i bogobojazan, da nikada svojim očima nije vidio nekoga koji je ličio njemu. Kaže, Fudajl ibn Ijaz, kaže, vidio sam Abdullaha ibn Mubareka, kaže, nikada nisam vidio nekoga poput njega. A kaže, Ismail ibn Ajjaš, pa kod svoju, bileži se u dijelu, Tehzibu, spominju kod ibn Hadžara, Skalanija, da je rekao, kaže, vidio sam Abdullaha ibn Mubareka, kaže, ne vjerujem, kaže, da ima lijepo svojstvo koga je Allah stvorio, kaže, da ga nije usadio tog čovjeka. Kakvo god svojstvo lijepo da ima, kaže, onaj pri tom čovjeku. Nema neko poput njega. Jedne prilike je zbil na put. Pa su sjeli da večeraju. Pa jedan od prisutnih, onako sam u sebi, razmišljao, monolog vodio sa sobom, kaže, što, kaže, nisam, a bio učenjak, kaže, što i ja nisam, kaže, kao Abdullah ibn Mubarek, da, kaže, ljudi vole mene kao njega. I da sam, kaže, ja tako veliko očima ljudi poput njega. Kaže, pa je nestalo, pa je ugasila se svijeća. La, ona, je baklja što je bila, kako je se sidavao. Kaže, pa je otišao neko da donese, pa kada je donio, dok se to upalilo, kaže, kada je upalio svijeću, kaže, Abdullah ibn Mubarek, kaže, sve, kaže, ovaj, suze mu se natopile njegovu bradu i tijelo. I odiću. Kaže, to je to. To je to. To je ono što ti imaš, a ja nemam. Ti si pred ljudima raja, sjediš sa nama sve u redu, dok je tamo, dok te ljudi ne vidi, dok se ostaviš svojim gospodarom, ti si drugi čovjek. Pa ova žena da nije umu Abdillah, da nije rodila ništa nego Abdullah ibn Mubareka, da na sudnji dan dođe da nema ništa dobri djela nego to, ima veliki zalog od uzvišenog Allaha. Jer je ostavila imama koji nije nimalo ispod stepena četverice imama i ostalih pravnika. Međutim, čovjek koliko god radio, ne smije nikada dozvoliti sebi da ga zanese to što on ne zna. Često je on u hajru, često se veže za nekakve hajrli projekte, često i na hađu, namaz u džami i kanja, da se čovjek nikada ne zavara svojim dobrim djelom. Jer je došlo u hadisu Ebu Hurere, koga bilježi
Imam Ahmed u svojom Mustadu, kaže Imam Sujuti da je dobar, da je hadis dobar. Kaže, kada bi čovjek Allahu na seđdu pao onoga momenta kada je ga majka rodila i ostao tako do pozne starosti. Znači, rano djetinstvo, srednje, poznije djetinstvo, to zrela dobu, sve na seđdi probao. Nije, ne zna se konektovati. Jel u redu? Ne zna upaliti televizor. Ne zna izići na ulicu i vidjeti zlo. Ništa od toga ne zna. Samo na seždi. Kaže, kada bi došao pred Allaha takvim djelom, kaže, smatrao bi ga prezrenim. On bi smatrao da je najgore Allahov bić. Ako se mu tako kazati. Pa što onda kada čovjek dođe sa grijesima više nego dobrih djelima? Više nego dobrih djela da ima prisutno. A našto što čovjek ne zna da li će uzvišeni Allah od njega nešto primiti. I zato kada je Ibn Asakir je zbilježio svoje povijesti, to smo isto imam Ibn Omara, radi Allah, da je došao u siroma, pa je tražio od njega nešto, pa kaže sinu svome, kaže daj mu, kaže dinar. Pa mu je dao dinar. Pa kad je otišao, kaže babuka moj, kaže Allah primio od tebe. Kaže sine, da znam, kaže da će Allah od mene primiti jedan dinar sedake. Ili kaže jedan namaz, kaže, to bi mi bilo, kaže, ne bi mi, kaže, ništa draže bilo na dunjalku od smrti. Zašto, kaže, zašto sine moj? Kaže, innema je tekabbenu Allahu minel mutaqin, pa moj citirao dio ajde sura Al-Maide. Allah, kaže, prima od bogobojaznog. Allah prima od bogobojazan. Znači, ako je Allah to primio od mene, ja sam bogobojazan, hoće odmah da umrem, a ja u stanju čega? Bogobojaznost. Ali ko ti to može garantovati? Kada je došao Džabir, imam, Džabir kaže, Džabir ibn Abdillah, dostavimo u sahibima hadis. Kada je došao Amr ibn Tufejl iz Medine u iz Mekije u Medinu, činio hidžru. Pa im nije godila medinska klima. Pa se razbolio, pa je uzeo strelu i odsjekao sebi onim vrhom strele, oštim dijelom, prste. Jagodice osjekao. Jagodice. Razbolio se i vidio je tako i odsjekao. Pa je od toga iskrvario i umro. Pa je nije on, nego jedan njegov prijatelj. On je to uradio. On je učinio hidžu sa Amrem Tufejlom, ali nije on to, nego njegov prijatelj je odsekao sebi. Pa ga je usnio Amru snu. I vidio ga u lijepoj odjeći. Ali ruke mu pokrivene. Pa kaže, kako si prošao? Kaže, Allah mi je oprostio, kaže, zbog hidžre iz Mekije u Medinu. Allah mi je prostio zbog hidžre. Iako je ovo vid bio čega? Samoubistva. A čovjek, kada izvrši sebi samoubistvo, to je veliki grijeh. I takav čovjek je izložen ovaj opasnosti. Može uzdišenje Allah oprostiti, a ne mora. Dobro, kaže, što ste ruke pokrivene? Kaže, rečeno mi je, nećemo, kaže, popraviti ono što sam pokvario. Ostaje kako jeste tako. Kaže, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, digao ruke, kaže, Allahu dragi, kaže, oprosti njegovim rukama. Pa čovjek kada bi znao da će mu nešto biti primjeno, kada je došao Hakim ibn Hizam, ibn Huvejli, on je bratić Hadidže radijallahu ta'ala, naše majke. On je rođen u Kjabi. Majka ga rodila unutar Kjabe. Jedini čovjek u historiji islama za koga se zna da je rođen unutar Kjabe. On je došao u poslaniku i kaže, Allaho poslanić, kaže, ja sam, kaže, prije islama činio to je nabravio dobra djela. Kaže, imam ja nagradu za to. A ja sam to, kaže, činio radi Boga. Kaže, ti si ušao u islam, kaže, sa svim dobrim djelima koje se činio. A drugo ispredaje kaže da je oslobodio 100 robova i da je
stotinu deva podijelio kao sedaku. Kaže, imam ja nagradu za to, Allah poslaniče. Kaže, ti si ušao u islam sa svim dobrim djelima koje si činio. Međutim, nakon prekida objave, niko nema garancije. Niko nema garancije kao što je poslanik zgarantovao Ebu Bekru za njegov imetak ili Osmanu i tako dalje, drugim ashabima koji su udjeljivali. Nego ostaje čovjeku strah i nada. Da čini dobra djela i da se nada. A u isto vrijeme, tako da strahuje, postoji mogućnost da uzvišeni Allah azuđelel ne primi od njega njegova dobra djela. Učeo da primi od nas naši loši dijela, da primi od nas i ovo naše dijelo umru. I molimo ga, subhanahu wa ta'ala, da nas ne iskuša iskušenjima koje ne bismo mogli podijeti njegovom vladu. Samo prije nego što dava mogućnost za pitanja bez našeg polaska.